Gornje Milanovačko udruženje Rudnički vidici u saradnji sa Kulturnim centrom Mija Aleksić i ove godine organizuje osmomartovski bazar na kome će biti izloženi ručni radovi stvaralaca likovnih i primenjenih umetnosti i tradicionalnih zanata članova pomenutog udruženja. Bazar će biti otvoren u periodu između 6. i 8. marta u holu Doma kulture. Posetioci će imati priliku da obraduju drage žene iz svog okruženja kupovinom nekog originalnog poklona u vidu nakita, heklanih i pletenih radova, ukrasnih predmeta izrađenih u raznovrsnim tehnikama kao i umetničkih slika. Tradicionalno i ove godine bazar je humanitarnog karaktera. Mi pozivamo sve naše sugrađane da dođu da nas posete i da vide ovu našu izložbu. U okviru izložbe mora da kažem da se, kao i svake godine, u saradnji sa Crvenim krstom organizuje taj humanitarni deo izložbe i prikupljaju se ove godine sredstva za pomoć Narodnoj kuhinji Crvenog krsta. Tako da će svi posjetioci moći da se priključe ovoj našoj akciji. Zanimljivost je da je udruženje Rudnički vidici oformljeno upravo na osmomartovskom bazaru 2016. godine i od tada je organizator ove lepe i humanitarne manifestacije.